Posetite najpopularniji party portal www.družise.com. Bliži se najluđa noć u godini, a na ovom sajtu već možete pogledati gde i kako za novu godinu. Za kraj, šlag na tortu. Naime, takmičenje You Star Dijaspore, održano u poznatoj diskoteci Grodonija u Švajcarskoj, ima svoje finaliste i uskoro je u prodaji njihov muzički CD. Premijerno u našoj emisiji prikazujemo njihov video spot, preslatki su i sjajno pevaju i od sveg srca želimo im puno uspeha u daljoj karijeri. Pozdravlja vas i voli vaša Vesna. Mi smo grupa mladih nada, Evropa je za nas čula, glasovi se naši ore. Mi smo You Star Dijaspore. svako ima svoju pesmu, Svaka bit će hit do hita. Postali smo zvezde mlade. Mi smo You Star Dijaspore. Grodonija to nam dala, da budemo zvijezde slavne, da se naše pesme ore. Jedan je You Star Dijaspore. Grodonija to nam dala, da budemo zvijezde slavne, da se naše pesme ore. Jedan je You Star Dijaspore. Šest pjevača divnog glasa, hara Evropom i svijetom. Što smo htjeli, uspjeli smo. sijamo planetom. Svako ima svoju pesmu, Svaka bit će hit do hita. Postali smo zvezde mlade. Mi smo You Star Dijaspore. Grodonija to nam dala, da budemo zvijezde slavne, da se naše pesme ore. Jedan je You Star Dijaspore. Grodonija to nam dala, da budemo zvijezde slavne, da se naše pesme ore. Jedan je You Star Dijaspore. Grodonija to nam dala, da budemo zvijezde slavne, da se naše pesme ore. Jedan je You Star Dijaspore.